Ruska vojska ponovo je izvršila masovni udar dronovima na Odesku oblast, saopštio je Kijev. Dve osobe su poginule kod Belgoroda u napadu ukrajinskih dronova. Rusija je oborila 15 bespilotnih letelica iznad Belgorodske, Volgorodske i Kurske oblasti, navodi Moskva. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Rusiji pozvala je sunarodnike da izbjegavaju velika okupljanja u narednih 48 sati zbog pretnje terorističkim napadima u Moskvi. Predsjednik Volodimir Zelenski našao je novi posao nedavno smenjenom glavnokomandujućem oružanih snaga Ukrajine, Valeriju Zalužnom, imenovao ga je za ambasadora u Ujedinjenom kraljevstvu Velike Britanije i Severne Irske. Zelenski poručuje da savez s Britanijom treba samo da ojača, a iz Ujedinjenog kraljevstva najavljuju isporuku novih 10.000 dronova, dok Kijev ne isključuje mogućnost da je u ruskom raketnom udaru na luku Odesa. Pre dva dana, gađana delegacija Zelenskog s Mitsotakisom, Moskva poručuje da je bio cilj. Rusija bi ga pogodila zbog navodne saradnje i pružanja pomoći američkim nevladinim organizacijama, koje su nepoželjne u Rusiji. Ambasadorka sad u Moskvi primila je protestnu notu. Upozorena je da će svaki pokušaj mešanja u unutrašnje stvari Rusije biti sprečen i da diplomate mogu biti proterane. Iako se sad i Evropska unija i dalje ne slažu kako da koriste zamrznutu rusku imovinu, švajcarski senat je odobrio njeno korišćenje za obnovu Ukrajine. Inače, Švajcarska drži više od 8 milijardi dolara u rezervama i imovini Ruske centralne banke. Za to vrijeme borbe na ukrajinskom frontu ne jenjavaju, zbog pojačanog ruskog granatiranja u civilnim naseljima, najavljena je prinudna evakuacija dece s roditeljima u Harkovskoj oblasti.